Poštovani gledaoci, dobroveče. Na redu je još jedno izdanje Hronike televizije Priboj za ovu sedmicu. Kao što ste već navikli, na početku flash najava i najbitniji naslovi i sadržaj emisije. Po završetku aktuelnog konkursa, na koji je pristiglo 165 prijava za subvencionisanje zamene stolarije, građanima Priboja biće upućen novi javni poziv za sufinansiranje mera energetske efikasnosti. U petak u Priboju sastanak sa poljoprivrednicima povodom realizacije projekta Perspektive za mlade u ruralnim sredinama. Novobaroškim komunalcima isporučen nov kamion smećarka, donacija Ministarstva zaštite životne sredine vrednosti 24 miliona dinara. Sa početkom nove školske godine korigovani polasci na pojedinim autobuskim linijama u Prijepolju kako bi se zadovoljile potrebe što većeg broja korisnika. Do 22. septembra je rok do kada učenici koji koriste porodične penzije, a stariji su od 15 godina, moraju da dostave potvrde o školovanju da im ne bi bila obustavljena isplata penzija, podsjećaju iz Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje. Iz Bratske Grčke na Zlatiboru boravi sestrinstvo manastira Svete Lidije. U petak i za vikend sunčano i toplo, potom sledi osveženje. Ne kaže se za džabe da se dva puta raduješ. Jednom kada kupiš brod, a drugi put kada ga prodaš. Kao i za kredit. Jednom kad dobiješ kredit, a drugi put kada ga vratiš. Kad će to da bude? I treći put, kad refinansiraš kredit u banci, Poštanska štedionica. Već 100 godina posluje i u dobrim i u teškim okolnostima. I još uz refinansiranje kredita dobiješ i dodatni keš. Usidri se bolje. Banka Poštanska štedionica. Najprestižnija i najglamuroznija sala za proslave u regionu, svečana sala hotela Terme 36.6 u Priboju. Za mladence gratis predsednički apartman. Rezervacije 069 769 000. Neka vaša životna mašta postane stvarnost. Hotel Terme 36.6. Na konkurs za sufinansiranje mera za energetsku sanaciju kuća, stanova i stambenih zgrada u Priboju je ukupno stiglo 165 prijava. Uslediće preliminarna lista, a onda će članovi komisije izlaziti na teren kako bi izvršili bodovanje i formirali konačnu rang listu za subvencije mera energetske efikasnosti po programu iz 2022. godine. Konkurs se odnosio na unapređenje termičkog omotača, termotehničkih instalacija i ugradnje solarnih kolektora koji je raspisala opština Priboj. Za sve mere 50% investicije finansira opština Priboj i Ministarstvo energetike, a drugu polovinu sami građani. Za zamenu spodnjih prozora i vrata i drugih elemenata termičkog omotača za porodične kuće i stanove, maksimalan udeo sufinansiranja ide do 140.000 dinara sa PDV-om, dok za istu meru za stambene zgrade podsticaj od 50% idu do maksimalnih 100.000 dinara, pomnoženo sa brojem stanova u prijavljenoj stambenoj zgradi. Za nabavku i instalaciju kotlova na prirodan gas, grejača prostora ili zamenu postojećih grejača prostora, kotla ili peći efikasnijim za porodične kuće i stanove može se ostvariti subvencija do maksimalnog iznosa od 85.000 dinara sa PDV-om. Nabavka i ugradnja kotlova na biomasu, drvni pelet, briket ili sečku, zatim grejača prostora ili zamenu postojećih grejača prostora za porodične kuće i stanove po ovom konkursu također se subvencioniše sa 50% ukupnog iznosa investicije, a maksimalan udeo subvencije je 110.000 dinara. Po istoj meri za stambene zgrade udeo sredstava podsticaja ide do maksimalno 50.000 dinara sa PDV-om pomnoženo sa brojem stanova u prijavljenoj zgradi. Za ugradnju ili zamenu crevne mreže, radijatora i pratećeg pribora za kuće i stanove udeo subvencije je 50% i kreće se do maksimalnog iznosa od 120.000 dinara, dok se za ovu meru kod stambenih zgrada moglo konkurisati samo zajedno sa merom zamene postojećeg grejača prostora efikasno.
kasnijim. Tu je iznos maksimalne subvencije iznosio 100.000 sa PDV-om, pomnoženo sa brojem stanova u prijavljenoj zgradi. Nabavka i ugradnja toplotnih pumpi i prateće instalacije grejnog sistema za porodične kuće subvencioniše se sa 50% sredstava, a maksimalan iznos subvencije limitiran je na 250.000 dinara po pojedinačnoj prijavi. Za ugradnju solarnih kolektora kao jedne od mera u konkursu nije bilo prijavljenih sugrađana. Ovim javnim pozivom opredeljena su sredstva od 5 miliona dinara, a radi se o sredstvima koje su za ove namene ostala neutrošena u prošloj godini. Po završetku ovog konkursa, na koji je stiglo 165 prijava, najviše za zamenu prozora i vrata na porodičnim kućama i stanovima, iz lokalne samouprave najavljuju i novi konkurs za 2023. Predat 165 prijava. Prilično ravnomerno su raspoređene prijave iz gradskog područja, iz starog novog grada, bilo je seoskih područja, bilo je nekoliko stambenih zajednica. Preliminarna lista je gotova skoro i sad bi trebalo narednih dana da ona bude objavljena i da se krene terenski rad, znači da se obilaze prijavljeni, da se boduju i na osnovu toga da se konstatuje konačna rang lista, odnosno posle toga ide i proces žalbe i tako dalje mogući, ali nadamo se u narednih 15-20 dana, ako se bude po planiranoj dinamici, da bi mogli da imamo konačnu rang listu. Ono što je bitno naglasiti da je ovo program iz 2022. godine, da mi trenutno sprovodimo taj program, a da smo dobili, odnosno odobrena su nam sredstva za sličan, odnosno isti program za 2023. koji će biti nastavljen odmah po završetku ovog programa, tako da građani koji nisu uspjeli da prikupe dokumentaciju ili eventualno ne budu ispravni na ovom konkursu, imaju priliku veoma brzo da isprave te nedostatke i da stignu da predaju za novi konkurs, za novu subvenciju. A u Startup centru u Priboju u petak 8. septembra sa početkom u 10 sati održat će se sastanak povodom realizacije projekta Perspektive za mlade u ruralnim sredinama, koji u okviru Nemačke razvojne saradnje sprovodi GIZ u partnerstvu sa Ministarstvom turizma i omladine Republike Srbije. Projekat se bavi odgovorima na izazove pred mladima u ruralnim sredinama, obzirom da su njihove mogućnosti da aktivno oblikuju svoje ekonomsko, političko, socijalno i kulturno okruženje često ograničene, zbog čega odlaze u gradove ili inostranstvo. U okviru komponente koja se fokusira na razvoj preduzetništva i prilika za ostvarivanje dohotka, projektni tim je usmeren na podršku stvaranju i unapređenju ekonomskih mogućnosti za mlade u ruralnim sredinama, u održivoj poljoprivredi i seoskom turizmu, ali i u drugim oblicima preduzetništva mladih. Projektni pristup podrazumeva dijalog sa mladima i saradnju sa svim lokalnim institucijama i organizacijama koje u fokusu imaju mlade u ruralnim sredinama. Cilj sastanka u Priboju je predstavljanje mogućnosti za saradnju i zajedničko osmišljavanje partnerstva u realizaciji koja podrazumevaju ponudu obuke i mentorske podrške za mlade od 18 do 30 godina starosti i do 40 godina u slučaju osetljivih grupa, povratnici, žene i etničke manjine. Također, projekat je u mogućnosti da pruži podršku jedinicama lokalne samouprave da uspostave inovativne mehanizme za prepoznavanje potreba mladih i njihovo aktivno učešće u lokalnim politikama. U opštini Priboj sastanak će biti održan u petak 8. septembra sa početkom u 10 časova u prostorijama Startup centra. Javno preduzeće za komunalnu delatnost 3. septembar u Novoj Varoši dobilo je od Ministarstva za zaštitu životne sredine donaciju vrednu 24 miliona dinara, a radi se o kamionu smećarki koja će pojačati vozni park u poslovima na transportu komunalnog otpada.
Javno preduzeće 3. septembar iz Nove Varoši je danas na naše veliko zadovoljstvo dobilo veliku smećarku Ford 33 od Ministarstva za zaštitu životne sredine iz Beograda i to je donacija koja će nama zaista biti od velike pomoći u obavljanju poverenih poslova na održavanju čistoće i prikupljanju i odvoženju otpada do deponije u Druglićima. To je jedna od donacija koje smo uspeli da realizujemo preko Ministarstva za zaštitu životne sredine, na čemu smo zaista zahvalni. Ranije donacije su bile u vidu kontejnera, 120 plastičnih kontejnera od 1,1 kubik koji su nama koristile za proširenje prikupljanja obuhvata u selima, jer je Nova Varoš jedna od retkih opština u Zlatiborskom okrugu koja je gotovo 90% svoje teritorije pokrila sa tim kontejnerima i vršimo prikupljanje otpada na gotovo celoj teritoriji opštine Nova Varoš, naravno na onim lokacijama gde može da priđe velika smećarka. Komunalno preduzeće do sada u svom vlasništvu ima 3 smećarke, jednu smo dobili u donaciji od Japanaca preko japanske ambasade, drugu smo nabavili iz sopstvenih sredstava i treća je mala smećarka od 8 kubika i veko. I sve su one prilično stare i zraubovane, 2014-15, znači preko 10 godina prosečna starost tih smećarki i dobili smo od kolega iz Beograda pre 3-4 godine na korišćenje jednu smećarku koja je Mercedes velika 18 kubika, 2002. godište i vi znate sve što je starije da su to sve velika ulaganja, nama je to veliko opterećenje za finansijsko poslovanje preduzeća i ova donacija će zaista biti od velike pomoći što se tiče funkcionisanja komunalnog preduzeća. Osim ovog vozila u Novu Varoš stići će jedno manje vozilo smećarka koje će zameniti već dotrajalo, a koje je značajno iz razloga svoje pristupačnosti novovaroškim uslovima konfiguracije terena. Na našu sreću dobili smo još jednu donaciju od Ministarstva za nedovoljno razvijena područja, reč je o maloj smećarki od 8 kubika. Trenutno čekamo isporuku, tender je završen, izabran je ponuđač i čekamo isporuku te male smećarke jer ona je nama zaista značajna zbog konfiguracije terena Nove Varoši. Mi sa tom malom smećarkom vršimo prikupljanje otpada u toku cele godine na malim uličicama. Vidite kakva je konfiguracija terena, da su ulice uske, neprohodne, tako da jedino sa tom malom smećarkom možemo da priđemo na te neke lokacije. S obzirom da nam je ova postojeća vrlo u lošem stanju izraubovana, ta donacija će nam zaista biti od velike koristi i koristim još jednom priliku da se zahvalim ministarstvu na svim donacijama i na onome kako nas prati u poslovanju. Donacije koje su sledile izuzetno su značajne u smislu unapređenja rada lokalnog komunalnog preduzeća u Novoj Varoši, koje je u funkciji lepšeg i čistijeg grada, ali i očuvanja životne sredine. Sa početkom školske godine, a na osnovu potreba i sugestija građana, u Prijepolju je došlo do određenih korekcija u lokalnom javnom prevozu koji vrši autoprevoznik Janjušević iz Priboja, a sve kako bi se izašlo u susret što većem broju korisnika na pojedinim autobuskim linijama. Iako smo se kao lokalna samouprava trudili da ugovorom o javnom prevozu obuhvatimo sve potrebe građana Prijepolja, prvenstveno učenika srednjih škola. Praksa je pokazala, dakle, sa 1. septembrom da smo možda ispustili neke bitne pojedinosti na osnovu sugestija građana, na osnovu onoga što smo na terenu uočili i kroz rad inspekcijskih službi u saradnji sa prevoznikom korigujemo i red vožnje, i rute, i sve ono što je od važnosti za jedan uredan prevoz. Pojačan broj vozila saobraća na relaciji Bostani-Brodarevo, dakle dva autobusa idu ka Brodarevu i iz Brodareva. Što se tiče Velike Župe, tačnije ka Vinickoj, saobraćat će jedan autobus, jer je iskustvo prethodnih dana pokazalo da će jedan autobus biti dovoljan. Dakle, na relaciji Bosten-Vinicka preko kolovrata saobraćat će jedan autobus. Ukoliko se ispostavi da je potrebno angažovati i dodatno vozilo, mi ćemo svakako to i učiniti. Tako da su neke linije vraćene, neke su pojačane sa brojem polazaka zbog povećanog broja srednjoškolaca u prvoj smeni, od kada je ekonomsko-trgovinska škola krenula sa radom u jednoj smeni. Vratili smo neke polaske koji su važni i za učenike osnovne škole Vladimir Perić Valter, a putuju iz Lučica. Uveli smo polazak u 14 časova prema Jabuci i sve ono što su nam građani ovih nekoliko dana sugerisali. Dakle, trudili smo se da uvrstimo u red vožnje kojim će biti zadovoljan najveći broj građana Prijepolja koji koristi javni prevoz.
Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje saopštio je danas da je do 22. septembra rok do kada učenici koji koriste porodične penzije, a stariji su od 15 godina, moraju da dostave potvrde o školovanju da im ne bi bila obustavljena prinadležnost. Studenti potvrde o školovanju moraju da dostave tokom oktobra. Na potvrde, koje se mogu predati lično ili poslati poštom filijali PIO fonda koja im isplaćuje penziju, neophodno je upisati matični broj roditelja po kome se koristi penzija. Ukoliko potvrde o školovanju budu dostavljene posle 22. septembra, korisnicima porodičnih penzija bit će obustavljena isplata za septembar, a pripadajuća penzija će im biti isplaćena uz oktobarsku penziju početkom novembra. Učenici imaju pravo na porodičnu penziju do završetka školovanja, ali najkasnije do navršenih 20 godina života, a studenti koji pohađaju visokoškolske ustanove do navršene 26. godine, podsjeća PIO fond. A uz podršku javnih preduzeća i privatnih lica kao neretko do sada, opštinsko rukovodstvo Čajetine je priskočilo u pomoć svom sugrađaninu Krsti Lazareviću sa gradnjom kuće u Rudinama. Narušenog zdravlja Krsta je donedavno sa majkom živeo u veoma neuslovnim prilikama, nemoćan da sam nešto preduzme i izmeni. Humanim gestom svih učesnika, nova montažna kuća biće useljena za 10 dana. Na Rudinama u zaseoku Kutlešići u opštini Čajetina donedavno su u neuslovnim prilikama živeli majka i sin Milica i Krsta Lazarević. Njihova stara porodična kuća odavno je krenula da propada, pre par meseci joj je otpao i plafon, a Lazarevići uveliko narušenog zdravlja nisu sami mogli ništa da učine. Na inicijativu opštine Čajetina, uz pomoć javnih preduzeća i učešće privatnih lica, krenulo se sa gradnjom montažne kuće. Ona je nedavno ukrovljena, a za 10 dana će biti i useljiva, kažu nadležni. Nažalost, u nju će se useliti Krsta sam, jer mu je majka nedavno preminula. Okupili smo se danas ovdje da jednim gestom zahvalimo se svima koji su učestvovali u pomoći našem Krlu, da napravimo kuću, pošto on nije u mogućnosti, se zahvalimo opštini, rukovodstvu kompletne opštine i njegovog preduzeća, kao i komšijama, rodbini, svima koji su učestvovali u ovome, da našim trudom ulepšamo njegov život. U montaži kuće koju je gradila firma Elektromont iz Ivanjice su radom učestvovali komunalno javno preduzeće Zlatibor koje je uradilo temelje i ploču, javno komunalno preduzeće Vodovod, instaliranjem vodovodnih i kanalizacionih cevi kao i opremanjem kupatila, a financijski je pomoglo i javno preduzeće Gold Gondola. Kuća je površine 42 metra kvadratna, a vrednost iznosi 22.500 evra. Najprvo bih se zahvalio predsjedniku Milanu Stamatoviću i direktoru Srđanu Pantoviću i ostalim komšijama i kolegama što su došli da prisustvuju ručku, a i najžalije mi je što nije majka tu preminula prerano. Krsta Lazarević je inače radnik komunalnog javnog preduzeća Zlatibor Čajetina. Iako narušenog zdravlja za njega kažu da je izuzetno vredan i predan radnik. Sve je ovo, još rekoše, zaslužio, a Čajetinska opština je, kad god je bila u mogućnosti, imala sluha za ljude kojima je pomoć potrebna. Iz Bratske Grčke na Zlatiboru boravi sestrinstvo manastira Svete Lidije na čelu sa duhovnikom Arhimandritom Nikanorom. Sestrinstvo manastira Svete Lidije iz Grčke upravo je ono sestrinstvo koje je ratnih godina, počevši od sukoba u Bosni i Hrvatskoj i sve do agresije NATO snaga na Jugoslaviju, zadužilo srpski narod za sva vremena, prihvativši preko 10.000 dece i odraslih u manastirske kampove. Iz manastira su na inicijativu počivšeg arhimandrita Teofila 90. godina prošlog veka organizovani konvoj pomoći za Srbe. U njemu su mnoga ratna siročad pronašla donatore i hranitelje. Učenici i studenti su dobijali stipendije, a u znak neizmjerne zahvalnosti sestrinstvo je odlikovano najvišim priznanjem Srpske pravoslavne crkve, Republike Srbije i Republike Srpske.
Svojim dragim gostima su se u ime opštine Čajetina zahvalili Milan Stamatović, predsednik opštine, i Arsen Đurić, predsednik skupštine opštine, dok je arhimandrit Nikanor predsedniku Stamatoviću darivao ikonu Svete Lidije, zaštitnice njihovog manastira, izrazivši želju da mu ta ikona, kako je rekao, daje snagu da nastavi da čini dobra dela kao što ih je činio i do sada. Obraćajući se arhimandritu Nikanoru, Stamatović je rekao da se nada da će sestrinstvo manastira Svete Lidije svojim molitvama oplemeniti Zlatibor i celu opštinu Čajetina, sve u duhu pravoslavlja i tradicionalnih prijateljskih veza srpskog i grčkog naroda. Koristim ovu priliku da se zahvalim vama lično i sestrinstvu koje je učinilo mnogo za našu decu iz raseljenih krajeva koja su bežala pred NATO bombama. Neizmjerno smo zahvalni jer je i naša opština delimično posvećena misiji pomaganja pravoslavnim narodima kao i širenju pravoslavnih veza gde god se nalazimo. Pored našeg posla, zadatak nam je i da ojačamo duhovnu vezu između srpskog, grčkog, ali i ruskog naroda. Svake godine, zahvaljujući povereniku manastira Hilandar Milošu Stojkoviću, po dva puta odlazimo na Hilandar, a želja nam je da svaki stanovnik sa teritorije opštine Čajetina i šire bar jednom poseti Hilandar i druge svetinje u Grčkoj, zaključio je Stamatović. Manastir Svete Lidije poznat je po tome da u okviru njega postoji radio i televizija sa nacionalnom frekvencijom u Grčkoj, kao i štamparija u kojoj je kao poklon srpskom narodu štampano 20.000 primjeraka publikacija Raspeto Kosovo. Reč je o misionarskoj televiziji koja se gleda u celom svetu i koja promoviše pravoslavne vrednosti. U petak posle svežeg jutra u toku dana pretežno sunčano, pojava slabe kiše moguća je u planinskim predelima jugozapadne, južne i jugoistočne Srbije. Najniža temperatura od 10 do 17, a najviša od 27 do 30 stepeni. U subotu pretežno sunčano i toplo, najviša dnevna temperatura kretaće se od 28 do 31 stepen. I u nedelju slično vreme, uglavnom sunčano i toplo. Vetar slab i umeren u planinskim predelima, povremeno jak istočnih pravaca. Dnevna temperatura i dalje na skali od 29. do 31. podeoka. Nastavlja se period lepog vremena, pa nas naredne sedmice očekuju sunčani i topli dani sa maksimalnom temperaturom od 29 do 32 stepena. Poštovani gledaoci, na kraju vremenske prognoze slede i najvažniji naslovi koji su obeležili ovu emisiju. Po završetku aktuelnog konkursa, na koji je pristiglo 165 prijava za subvencionisanje zamene stolarije, građanima Priboja biće upućen novi javni poziv za sufinansiranje mera energetske efikasnosti. U petak u Priboju sastanak sa poljoprivrednicima povodom realizacije projekta Perspektive za mlade u ruralnim sredinama. Novobaroškim komunalcima isporučen nov kamion smećarka, donacija Ministarstva zaštite životne sredine vrednosti 24 miliona dinara. Sa početkom nove školske godine korigovani polasci na pojedinim autobuskim linijama u Prijepolju kako bi se zadovoljile potrebe što većeg broja korisnika. Do 22. septembra je rok do kada učenici koji koriste porodične penzije, a stariji su od 15 godina, moraju da dostave potvrde o školovanju da im ne bi bila obustavljena isplata penzija, podsećaju iz Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje. Iz Bratske Grčke na Zlatiboru boravi sestrinstvo manastira Svete Lidije. U petak i za vikend sunčano i toplo, potom sledi osveženje. Poštovani gledalci, bila je ovo Hronika. Želim vam prijatan ostatak dana.